Dobar dan svima. Nalazimo se unutar zidina tvrđave Svetog Mihovila. Tvrđava dakle nosi naziv po svecu zaštitniku grada Svetom Mihovilu, čiji se datum slavi 29. rujna. Pretpostavlja se da je tvrđava na ovom prostoru još od vremena hrvatskog kralja Petra Krešimira IV. Koji je 1066. potpisao dokument u kojem se po prvi puta u povijesti spominje grad Šibenik i taj dokument smatramo rodnim listom grada Šibenika. Tvrđava se nalazi na nadmorskoj visini od 60 metara otprilike. S obzirom na to da se tvrđava nalazi na strateški ključnom položaju, dakle na kamenoj litici 60 metara nad morem, s koje se pruža odličan pogled na Šibenski zaljev i kanal, možemo reći da je ona zapravo prvotno bila izvrsna osmatračnica tog prostora, a samim time dakle i odličan obrambeni položaj. Dakle, sad se nalazimo u muzejskoj prostoriji tvrđave Svetog Mihovila. Znači, kao što je ime i govori, tu se nalaze nekakvi muzejski eksponati. Tako, tu sa lijeve strane su topovske kugle. Prve topovske kugle bile su od kamena. Pronađen je jako velik broj tijekom iskopavanja na tvrđavi, tako da ih je sasad nešto u muzeju grada Šibenika, nešto je tu kod nas na tvrđavi. A sa desne strane su ostaci strukture za koju se pretpostavlja da je krušna peć, jer smo u nekim zapisima pronašli da su vojnici Mletačke republike koji su obitavali u tvrđavi, da su je koristili, da su pekli u njoj kruh i nekakve vojničke keksiće. U produžetku od naših garderoba koje koriste izvođači koji nastupaju na ljetnoj pozornici imamo jedan mali prostor koji se tijekom koncertne sezone koji se ogradi i kojeg naši izvođači koriste za backstage. Dakle, oni se tu relaksiraju u oči koncerta. Dakle, Šibenik je poznat kao grad tvrđava. Sveukupno u Šibeniku imamo 4 tvrđave, od toga su 3 kopnene, 4. je na moru. Dakle, uz tvrđavu Svetog Mihovila koja se nalazi iznad stare gradske jezgre, preostale 2 kopnene tvrđave su tvrđava Barone ili Šubičevac i tvrđava Svetog Ivana ili Tanaja. Te 2 tvrđave, znači Barone i Sveti Ivan, one su izgrađene u rekordnom roku od nepunih 2 mjeseca. Dakle, uz tvrđavu Svetog Mihovila se nalazi groblje Svete Ane i neki Šibenčani zapravo tvrđavu ne nazivaju Sveti Mihovil, nego Sveta Ana baš po tom groblju. Meni osobno je najdraža činjenica ta što, iako najveći dio sačuvanog kompleksa tvrđave potječe iz 15. stoljeća, meni se sviđa to što je ona tijekom vremena, tijekom stoljeća bila nadograđivana. Dakle, iako je imala burnu povijest, 2 put ju je i pogodio grom, ali zapravo te nesavršenosti i ta necjelovitost je po meni čini baš posebnom, što se vidi u samoj arhitekturi tvrđave. Pa recimo da je tvrđava jedan od nositelja kulture, odnosno kulturnog života, kulturnih događaja grada Šibenika. Dakle, tvrđava je zaživjela u ovom obnovljenom ruhu 7. lipnja 2014. godine. Otprilike godišnje imamo oko 120-125 tisuća posjetitelja.